Još uvijek traje diskusija zastupnika u Skupštini kantona Sarajevo koja je počela nešto prije dva sata. Zanimljivo je da se tokom ove dvosatne diskusije nije javio niko iz nove većine kako bi komentirao izlaganje ministara koje je prethodilo ovoj diskusiji. Bilo je tu i emotivnog obraćanja aktuelnog premijera Edina Forte kao i preostalih ministara. Tako da smo tokom ove diskusije mogli zapravo samo čuti još uvijek nejasnoće zbog čega je došlo do prijedloga o izglasavanju nepovjerenja aktuelnoj vladi, s obzirom da su kazali da je dopredsjedavajući Mirza Čelik kazao samo obrazloženje u jednoj rečenici. No, očigledno je da se aktuelnoj, odnosno novoj većini, žuri da se smijeni ova vlada, pa se niko od njih nije ni javio za riječ. Obraćajući se medijima, sada iz klupe zastupnika Elmedin Konaković je kazao da ukoliko i dođe do ove smjene, da će oni kao opozicija biti istrajni, tek tada neće odustati, da će pokušati koliko budu mogućnosti sabotirati mnoge projekte. S druge strane, zastupnik Mahir Dević je kazao kako je ova vlada tokom protekle godine zapravo bila samo vlada za reklamiranje putem Facebooka. Dio poslušajmo u izjavama koje smo danas zabilježili. Visoka su bila očekivanja i kad smo ušli. Šest stranaka koje su formirale većinu koja je nas izabrala kao vladu su imali 125.000 glasova u kantonu Sarajevo, to je daleko više od onoga što je preostajalo u tada koji nisu bili u vlasti. Velika su očekivanja bila. I moram vam priznat, veliki je taj i pritisak i otpor i same administracije. Trenutno je najaktuelnija svakako primjena zakona o prijavljivanju imovine nosilaca javnih javnih funkcija. Vi znate da je taj zakon usvojen u aprilu 2019. godine i to je jedan od prvih značajnijih zakona koje je tadašnja ova naša vlada predložila u novom sazivu i koje je tadašnja skupštinska većina podržala. Ono što je zabrinjavajuće je da imate izjave načelnika koji kažu da ne priznaju kanton, da ih ne zanima kanton, da ih ne zanima vlada, da ih ne zanima u konačnici ni skupština, jer je skupština donijela taj zakon. Međutim, pozadina toga je neprihvatanje propisa, da je obrnuta situacija, da je donijela federacija, onda bi vjerovatno argumentacija bila ne zanima me federacija, ja imam svoju opštinu, ja imam svoj kanton. To nije prihvatljivo ponašanje. Ja ne vidim ni jedan ozbiljan pomak koji je napravljen u protekloj godini dana u kantonu Sarajevo. Zaista ni jedan ozbiljan pomak, znači. Prema tome, nema zaista razloga da se nesva ta promjena parlamentarne većini, da se na ovakav način, molite ne, da se suze tu puštaju, jel, iz prostog razloga što je došlo do nekih drugačijih političkih okolnosti u kantonu Sarajevo. Ova vlada se ruši zato što su istrgovali Izetbegović, Komšić, Radončić, neke svoje lične interese, napravili stranke u kojima ljudi bespogovorno, poslušno glasaju za ono što im se iz centrala naredi, osim Jasne Duraković koja je pokazala, dakle, jedina kredibilitet, zadržala koncept odgovornosti prema svojim biračima prije svega. To što smo ovdje napravili, naša stranka SDP, Narod i pravda, MBL, dakle, je sistemski odgovor na dosadašnje stanje i zato se oni s razlogom plaše efekata, ne samo narodnih lokalnih izbora, nego generalno efekata na promjene u društvu. Nakon ove rasprave, dakle, uslijedit će glasanje, 18 ruku nove većine danas je tu prisutno. Ostajemo vidjeti kada će biti smijenjena aktuelna vlada. Detalje donosimo u našem Dnevniku 2. Hvala, Amela.